Jedan od najstarijih fudbalskih klubova u Sremu, Vojački Sremac je prošle godine obeležio 9 decenija od osnivanja. Jubilarna godina je dobro završena kada je u pitanju infrastruktura i uređenje stadiona u koji se mnogo ulagalo uz pomoć opštine Stara Pazova. Konkretno su rađene prilazne staze, asfaltiranje parking prostora, rađena je ulazna kapija sa visokom ogradom. Imamo baš solidne uslove za razliku od drugih klubova. S tim ono smo vrlo zadovoljni. Sad uvijek dobro dođe neki bolji igrač sa strane da malo budemo jači, da se borimo za neko više mesto, veći rang. To uvijek svako voli, niko ne voli da je dole u dnu tabele. Za malu sredinu je bitno da se razvija sportski duh, a tog je u Vojki uvijek bilo i u svojoj 90-godišnjoj istoriji klub je beležio zapažene rezultate. Najveći uspjeh kluba je bila Međurepublička liga koja je igrana pre nekih 15 godina, 20. To je jedan od najvećih uspjeha kluba kada je u pitanju fudbalski klub Sremac. Najpoznatije ime vojačkog fudbala je Siniša Gajin Ćinana, čije ime ponosno nosi stadion, ali bilo je tu i drugih dobrih igrača, napomenuo je Uzelac. A sudeći po trenutnoj zainteresovanosti i popularnosti fudbala, jer Sremac se može pohvaliti velikim brojem članova u svim kategorijama, vojački fudbal ima budućnosti. Nadamo se da će tako i ostati, da ćemo čak napraviti da to bude mnogo bolje kada su ova mlađa deca u pitanju, a to su pioniri, predpioniri, tako da napravimo jednu selekciju koja bi trebala da napravi opet i da nam sutra napravi da bude jedan još Aleksandar Kolarov, jedan Abadžija, jedan Antunov. Mogu reći da se ja baš prijatno iznenađen sa brojem mladih dečaka, dečkića koji treniraju. Kada mi odemo, oni imaju pre nas i bude baš dosta dece na treningu. Kao za sve klubove, kraj januara i za Sremac znači početak priprema za novu sezonu u kojoj žele da sačuvaju svoju poziciju u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug u četvrtom rangu, gde su završili prethodnu sezonu sa kojom su trenutno zadovoljni.